Sve je u crkvi Božjoj i Duhom Svetim uređeno, postavljeno. Postili su starozavetni pravednici, sveti proroci. Postio je i sam Gospod Isus Hristos i ostavio nam primer posta. Postili su sveti apostoli i učenici gospodnji. Sveti oci crkve Božije kroz istoriju crkve ostavili su nam primer i blagoslov i zapovest o postu, a evo mi smo sada na pragu svete velike četrdesetnice ovoga svetoga posta koji nam biva priprema za najveći i najsvetliji i najsvetiji praznik Vaskrsenja Gospoda Isusa Hrista. Nema bolje pripreme osim posta i molitve. Ne možemo se udostojiti i dočekati sve ove velike praznike u vezi Vaskrsenja Hristovoga nikakvim drugom pripremom i ničim boljim osim molitvom i postom. Eto, molitva i post, to je naše oružje, to je bilo oružje i svetih pravednika i svetih proroka, to je bilo oružje i hrišćana kroz istoriju crkve. Postimo, Bogu se molimo, borimo se protiv svojih slabosti, borimo se da ugušimo i da umrtvimo onog starog čoveka koji je u nama, koji živi u nama. Sve to nam pomaže da mi pobedimo, da pobedimo staroga čoveka, da pobedimo sve slabosti svoje, da se učvrstimo u svakoj dobrodetelji, u svakoj vrlini, u svakom dobrom delu, da činimo dobra dela, da postimo, da jednostavno kažem, pokazujemo ljubav prema bližnjima svojima, jer je Bog, Gospod Isus Hristos, Bog ljubav, istinita ljubav. Eto, tako, imamo primere, imamo pouke, čitamo sveto pismo i tu se govori o postu i tu je zapovest da postimo, ali imamo i svete uređene i napisane knjige o svetih otaca, pise njihove i čitamo, ukrepljujemo se, postimo, Bogu se molimo i pripremamo se za sveto vaskrsenje Gospoda i spasa našeg Isusa Hrista, za ovaj najveći, najsvetliji, najsvetiji praznik. Eto kako je sve Duhom Svetim u crkvi uređeno, naše je samo da budemo u poslušanju, da budemo u poslušanju, jer je to sve Duhom Svetim uređeno, kad smo u poslušanju svetim ocima, onda smo u poslušanju i samome Gospodu Bogu i svetom evanđelju, jer jednostavno kaže, to je naše da slušamo, da budemo poslušni, poslušanje se traži u crkvi Božjoj, poslušanje se traži i u pravoslavnim porodicama, i u pravoslavnim porodicama roditelji se trude da ugode Bogu, da budu poslušni Bogu, poste, mole se Bogu i bivaju u poslušanju, a onda i od svoje dece traže da i oni tako budu u poslušanju svojim roditeljima kao što su oni poslušni Bogu. Znači, mi u crkvi Božjoj stalno smo kao u školi, učimo se od malih nogu, učimo se, učvršćujemo se u svim ovim dobrodeteljima i uzrastamo i sveti apostoli su rekli, sveti apostol Pavle je rekao da mi uzrastamo u meru visine rasta Hristovoga. Znači, nigde kraja tom trudu, nigde kraja tom uzrastanju, nikad ne možemo da kažemo mi smo postigli sve. Široko je polje duhovno, mnogobrojne su zapovesti, nije to sve lako ispuniti, ali kažem, Gospod je zapovedio i rekao, budite savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski.
Eto, takav nam je blagoslov od Gospoda Hrista, od crkve Božije, da se usavršavamo, da se trudimo, da se nikad ne umorimo na tom polju, nego blagodaću Duha Svetoga da budemo ukrepljeni, da budemo prosvetljeni, da budemo očišćeni od svake prljavštine tela i duha i da se tako pripremimo, i ako Bog da, da se tako pripremimo u ovom životu, da dočekamo kraj svoga života i da nasledimo večni život u Carstvu Nebeskom. Tamo ćemo, ako Bog da, sa svima svetima, svim svetim apostolima, svima svetima, slaviti u večnosti jednoga Boga u tri lica, Oca i Sina i Svetoga Duha, što za sve vekove su u večnost. Amin. Bog vas blagoslovio i svako dobro darovao. Hristos Voskrese! Hvala Hristos Voskrese!